Izgradit ćemo državu u kojoj će se bojati strahovati lopovi, a ne pošten svi. Izgradit ćemo državu u kojoj će se ravnomjerno razvijati svaki njen jedan. Nema ljudi općina vredniji više od 10 drugih. Nek zaboravi svako da je ovo ovdje, da je država za koju su najvećim dijelom ginuli najbolji sinovi, da je to država koju neko danas može pretvoriti u neku općinu, prijet općina, kantor i regiju. Sve je ovo država Bosne i Hercegovine. I ona moja krajina, i Drina, i Tuzla, i Goražde, i Mostar, i Hercegovina, i Srednja Bosna, i Sarajevo, i Adžić, sve je to država Bosne i Hercegovina. I mi ćemo imati poštenu odgovornu politiku na svakog vijeka ove zemlje. Ja sam ponosan što predvodim listu kandidata za predstavnički dom parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, listu kandidata koji su odlučni, koji imaju znanje, imaju moralne kvalitete, imaju vjeru i naravno najbolji program koji je itekako provodiv i koji ćemo ako Bog da provesti 7. oktobra 2018. godine.